svjesni smo problema, to jest situacije da su građani jako povećali odvajanje plastike i da je to dobro. Međutim, u tom smislu imamo problema naravno sa odvozom te plastike, tako da mogu najaviti isto tako da ćemo do kraja godine imati novih 5000 spremnika na javnim površinama isključivo za plastiku, znači novih 5000 spremnika od 1000 litara za plastičnu ambalažu, ali isto tako da bi od sljedećeg tjedna krenuo ne više jednom u dva tjedna odvoz plastike i metala, nego jednom tjedno. Znači, povećavamo učestalost odvoza plastike i povećavamo broj spremnika na javnim površinama vezano za plastiku. Kao što znate, i dalje je sustav takav da se u one žute vrećice za plastiku i metal koje se dijele građanima, da bi u njima trebalo jednom u dva tjedna staviti ispred zgrada te vrećice, međutim isto tako znate da to uglavnom u praksi ne funkcionira i da to moramo mijenjati.